Pozdrav narode, ja sam kanala Sve o svemu i danas vam predstavljam životnu priču Cristiana Ronalda. Ujedno ovo je prvi klip posle onog klipa gde sam morao da izbrišem dve životne priče. Dakle, sada počinjemo životne priče koje će ići posle svakog drugog klipa. Dakle, sada idemo sa slikama, znači više nećemo imamo problema sa copyrightom. Pa da počnemo o Cristiano Ronaldu. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, poznati kao Cristiano Ronaldo, je portugalski fudbaler koji trenutno igra za Real Madrid u Španiji. Za kraljevski klub je od prelaska iz Manchester Uniteda 2009. godine u svim takmičenjima postigao 381 gol na 368 utakmica. U septembru 2015. godine Ronaldo je postigao 500. gol. Kada se računaju nastupi za klubove i nacionalnu selekciju, na Evropskom prvenstvu 2016. postao je rekorder po broju nastupa za reprezentaciju Portugalije, pretekavši Luisa Figa koji je imao 127 nastupa. Rođen je na portugalskom ostrvu Madeira. Odrastao je sa majkom Marijom Dolores dos Santos Aveiro, ocem Joseom Dinisom Aveirom koji je umro dok je Ronaldo imao meč protiv Rusije sa reprezentacijom Portugala, starijim bratom Hugom i dve sestre Elmom i Lilianom Catijom. Njegovo ime Ronaldo jako je retko u Portugalu, a dobio ga je po američkom predsjedniku Ronaldu Reaganu, koji je inače bio omiljeni glumac Ronaldovog oca. Počeo je da igra fudbal već sa 2 godine, a kada je sa 6 godina krenuo u školu, njegova strast prema sportu bila je očigledna. Kada je bio dečak, omiljeni tim mu je bio Benfica, iako je kasnije igrao za rivalski klub Sporting. Kao osmogodišnjak je igrao u amsterdamskom klubu Andorinja, gde je njegov otac bio trener. Kada je imao samo 10 godina, njegova reputacija u Portugalu je rasla. I Maritimo i Nacional, dva najveća tima na Madeiri, bili su zainteresovani za njega. Veći tim, Maritimo, propustio je najznačajniji sastanak i Ronaldo otišao u Nacional. Kada je sa Nacionalom osvojio titulu, Ronaldo otišao na 3 probe u Sporting, za koji je i kasnije potpisao. Cristiano Ronaldo je 2003. godine prešao iz Sportinga u Manchester United za 13 miliona funti. Tokom 6 godina u Manchesteru, Cristiano Ronaldo je bio glavni igrač Manchestera i Sir Alex Fergusona. Za Manchester United je odigrao 196 utakmica i postigao 84 gola. 2008. godine je osvojio Ligu šampiona sa Manchesterom i te godine je proglašen za najboljeg fudbalera Evrope 2009. godine. 2009. je prešao u Real Madrid za rekordnih 80 miliona funti, to jest 94 miliona evra ili 131 milion dolara. 26. juna 2009. godine Real Madrid je potvrdio da će se Ronaldo pridružiti klubu 1. jula 2009. godine nakon prihvatanja uslova i potpisivanja 6-godišnjeg ugovora. Veruje se da je njegov ugovor vredan 13 miliona evra po sezoni. Predstavljen je štampi 6. jula, gde mu je uručen dres sa brojem 9. Dres mu je predstavljen od strane Alfreda Di Stefana. Dočekan je na stadionu Santiago Bernabeu od strane 80.000 navijača, nadmašivši rekord Diega Maradona od 75.000 navijača, kada je predstavljen tokom transfera iz Barcelone u Napoli 1984. godine. Tokom 2016. godine našao se prvi na Forbesovoj listi sportista sa najvećim prihodom. Njegova zarada je bila 88 miliona dolara. Ronaldov otac José Diniz Aveiro umro je posljedica alkoholizma u 52. godini, kada je fudbaler imao 20. Međutim, on ne pije i ne puši. Marta 2009. on je donirao 100.000 funti bolnici koja je pomogla da spasi život njegove majke nakon što je 2007. godine dijagnostovan rak dojke. Ronaldova autobiografija nazvana Momenti štampana je decembra 2007. Zajedno sa jednom od svojih sestara otvorio je modni butik nazvan Ronaldovi inicijali i njegovi tadašnji broj na adresu CR7. Trenutno postoje dve CR7 prodavnice, obe u Portugalu, jedna u Lisabonu, a druga u Madeiri. Cristiano Ronaldo je 7. juna 2010. godine postao otac jer mu se tog dana rodio sin. Dobio ime Cristiano, a familija mu je nadenula nadimak Cristianinho. Rođen je u Sjedinjenim Američkim Državama i Ronaldo izjavio da u potpunosti preuzeo starateljstvo nad dečakom. Pritom, Ronaldo nikada nije u javnosti izneo ko je dečakova majka. Od 2010. godine bio u vezi sa ruskom manekenkom Irinom Šajk, koju je navodno upoznao radeći reklame za čuvenu modnu kuću Armani. Vezu su okončali u januaru 2015. godine, po veroispovesti je katolik,
a zanimljivo je da na telu nema ni jednu tetovažu kako bi mogao dobrovoljno da daje krv što čini nekoliko puta godišnje. I to bi bilo to što se tiče životne priče Cristiano Ronalda. Ako vam svidio klip, obavezno ostavite like i subscribe, znak podrške, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!